Prema istraživanju Republičkog zavoda za statistiku, u prvom kvartalu ove godine broj registrovanih individualnih poljoprivrednika smanjen je za 4.485 lica, odnosno za 8,1% u odnosu na isti period prošle godine. I dok država pokušava subvencijama da poboljša stanje, ratari, stočari i agroekonomisti tvrde da ta pomoć nije dovoljna i da su u našoj zemlji potrebne ozbiljne sistemske promjene. Osim toga, u Srbiji je na popisu poljoprivrede u prošloj godini registrovano 508.365 poljoprivrednih gazdinstava, što je 10% manje u odnosu na anketu iz 2018. godine. Rod voća u Srbiji u ovoj godini mogao bi biti na nivou prosječnog roda u našoj zemlji, odnosno oko 1,25 miliona tona, izjavio je predsjednik Društva voćara Vojvodine Zoran Keserović. On je objasnio da je zbog niskih temperatura, odnosno mraza, u prethodnom periodu uništeno oko 230.000 do 250.000 tona voća i da je najviše stradala šljiva, iako se od nje očekivao visok rod, kao i borovnica, višnja i kruška, dok je sneg polomio mlade izdanke malina. Najviše je oštećeno voće u Šumadiji i zapadnoj Srbiji, oko 30%, a samo u ta dva regiona proizvodi se oko 40% od ukupnog roda voća u Srbiji. U Srbiji se od 1. maja primenjuje pravilnik koji pčelare oslobađa plaćanja transportnih uverenja za selidbu pčela i naknade za izdavanje uverenja o zdravstvenom stanju životinja u unutrašnjem prometu. Ukinuta je i dezinfekcija vozila pre selidbe, a to sve, kako je saopštio Savez pčelarskih organizacija Srbije, pčelarima donosi u proseku po jednoj selidbi košnica uštedu od blizu 12.000 dinara. Zvanični srednji kurs iznosi 117,11 dinara za 1 euro, saopštila je Narodna banka Srbije. Ruski gasni gigant Gazprom zabeležio je prvi godišnji gubitak u više od 20 godina nakon što je prodaja gasa više nego prepolovljena u odnosu na period pre invazije na Ukrajinu. Kompanija u vlasništvu Kremlja ostvarila je neto gubitak od 6,3 milijarde evra prošle godine zbog sve manje trgovine gasom sa Evropom, koja je nekada bila glavno prodajno tržište Gazproma. Rezultati ističu dramatičan pad kompanije, koja je bila jedna od najmoćnijih u Rusiji od raspada Sovjetskog saveza, a njene rezerve gasa često su korišćene kao poluga u sporovima sa susedima, kao što su Ukrajina i Moldavija.